prosincu je Kineziološki fakultet u Zagrebu potpuno prešao na sustav grijanja obnovljivim izvorom energije. To je prva takva obrazovna ustanova u Hrvatskoj. Naime, eksploatacijsko polje geotermalne vode Zagreb otkriveno je još 1977. Rasprostire se na čak 54 četvorna kilometra na tri lokacije u jugozapadnom dijelu Zagreba s 13 proizvodno utisnih bušotina. Upravo je ovo na lokaciji Mladost s tri bušotine izvor grijanja cijelog kompleksa Kineziološkog fakulteta, od kojeg je udaljeno 100 metara. Jedan od motiva zašto smo se odlučili za obnovljive izvore energije i činjenica da fakultet pokušava aplicirati na europske projekte vezano za izgradnju jednog novog objekta u nastavku naše zgrade, koji je zapravo sastavni dio Zapadnog sveučilišnog sportskog kampusa. Europska zajednica prilikom dodjeljivanja sredstava više valorizira i one projekte koji se, recimo tako, oslanjuju na obnovljive izvore energije. Geotermalna voda temperature 80 Celzijevih stupnjeva, koja se proizvodi na bušotini, dovodi se cijevima u izmjenjivače topline u toplinskoj stanici. Grije vodu iz vodovoda u cijevima i ta voda ulazi u radijatore na kojima se podešava željena temperatura. Geotermalna voda samo predaje akumuliranu toplinu i zatim se ohlađena na 40 stupnjeva cijevima vraća u utisnu bušotinu, odnosno pumpu na lokaciji Mladost. I to radi održavanja energetske razine ležišta. Ima dosta prednosti, cijena je 10% niža u odnosu na cijenu toplinarstva, ono koliko traži HEP toplinarstvo. Zatim, sve troškove priključenja snosio investitor. Zatim, korištenjem geotermalne energije direktno se utječe na smanjenje emisije CO2 u prostor, jer nema spaljivanja fosilnih goriva. To nije negdje oko 2000 tona CO2. Manje u prostoru. I to na godinu. Dodajmo da se ostale dvije lokacije ležišta geotermalne vode nalaze na Blatu, na kojem je 6 bušotina i u Lučkom, gdje je jedna. Osim što se odnedavno koristi za grijanje Kineziološkog fakulteta, geotermalnom se vodom griju bazen i objekti u sklopu sportskog parka Mladost, skladišni prostori u nedovršenom objektu Kliničke bolnice Novi Zagreb i poslovni objekti u Lučkom. Potencijal geotermalnog polja Zagreb, koji je potvrđen sa elaboratom o rezervama, iznosi 77 litara u sekundi geotermalne vode. To su rezerve i u principu ne bi smjeli preći taj iznos. 77 litara u sekundi proizvodnje ne bi. To vam je negdje oko 6650 metara kubnih na dan. Ili 2 milijuna 430 metara kubnih godišnje. Dakle, godišnja količina proizvodnje toplinske energije koja je akumulirana u geotermalnoj vodi iznosi 138.000 megavat sati, dok je vrijednost toplinske snage gotovo 16 megavata. Dok se ta geotermalna voda nije upotrebljavala za grijanje ovog fakulteta, iskorištenost je iznosila 8%, a sad je oko 13% ukupnog kapaciteta geotermalnog ležišta. Mi tu vidimo još nekoliko potencijalnih potrošača, odnosno budućih korisnika tople vode, a to su studentski dom Stjepan Radić i Gredice, neposrednoj blizini, znači stambeni objekti na lokaciji Gredice. Priključivanjem novih korisnika u sljedećih nekoliko godina ispunila bi se kvota od 100% kapaciteta ležišta. Zbog ljekovitih svojstava geotermalne vode planira se izgraditi i sportsko-rekreacijska zona zapadno od nedovršene Kliničke bolnice Novi Zagreb s ljetnim i zimskim kupalištem na lokaciji Blato. Potencijal Hrvatske što se tiče geotermalne energije je 812 megavata toplinske snage i 46 megavata električne snage. To je zaista dosta značajna brojka i ja vjerujem da će se u budućnosti mnoge stvari promijeniti u smislu intenzivnije korištenja geotermalne energije. Naime, danas se kod nas iskorištava tek 2-3% ukupnog geotermalnog energetskog potencijala. Od 28 geotermalnih ležišta iskorištava ih se samo 18, i to uglavnom za toplice, primjerice Varaždinske i Tuheljske, te za proizvodnju rajčica u Bošnjacima i Svetoj Nedelji.
Upravo bi veće iskorištavanje ovog obnovljivog izvora energije koji nam doslovce leži pod nogama i itekako pridonijelo većoj energetskoj neovisnosti Hrvatske, ali i otvaranju prijeko potrebnih novih radnih mjesta.